Grad Trebinje organizovao je besplatan prevoz za sve Trebinjce koji žele da prisustvuju Svesrpskom saboru. Svesrpskom saboru će prisustvovati i gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić, te doprinijeti jačanju veza i osjećaja jedinstva među pripadnicima srpskog naroda. Organizujemo prevoz, danas kreće, smatram da je to veoma značajno da još snažnije povežemo i Republiku Srpsku i Srbiju. Činjenica je da smo naročito u posljednje vrijeme se baš snažno i povezali po pitanju i saradnje, a zašto ne reći i finansijske podrške. Ne smijemo i ne treba da zaboravimo vrtić Srbija koji je izgrađen u najvećem naselju na području grada Trebinja, podrška izgradnji duhovnog centra u Mrkonjićima, također revitalizacija i popločavanje starog grada, sve su to projekti koji su značajno finansijski podržani. Konzularna kancelarija Republike Srbije je također otvorena ovdje. Zašto ne reći da imamo izuzetno dobru saradnju i čvrstu vezu sa Kosovom i Metohijom, sa nama bratskim lokalnim zajednicama poput Zvečana, Kosovske Mitrovice, Gračanice, Štrpca. Evo sada ovih dana trebaju da dođu djeca sa Kosova i Metohije u Trebinju. Veliko hvala svim roditeljima koji iz godine u godinu prihvataju djecu da dođu ovdje, da budu kod njih, da se povežu sa njihovom djecom. Smatram da je to sve veoma važno. Evo i ja danas krećem, idem sa nama bratskom opštinom Palilula, imamo sastanke, planiramo također da vidimo šta je to nešto što bi još mogli da uradimo, da se saradnja podigne na još veći nivo. I ne naravno samo sa opštinom Palilula, nego već mi imamo izgrađene odnose i već bratimljenje koje je bilo u prethodnom periodu i sa Zrenjaninom, i sa Gornjim Milanovcom, Vršcem, Vranjom, sve postoji saradnja, Novi Sad, Niš, Kraljevo, sve su to lokalne zajednice koje stvarno nas podržavaju u svakom pogledu, ali isto tako i mi smo tu za svaki vid podrške koji možemo da damo njima.